Od 12. do 18. aprila grad Zrenjanin je domaćin najstarijeg festivala profesionalnih pozorišta Vojvodine. Otvaranju festivala prisustvovao je pomoćnik gradonačelnika Duško Radišić, direktor Narodnog pozorišta Toša Jovanović i Ivan Francuski, kao i predsjednik Odbora za kulturu i informisanje u Skupštini Srbije Mirko Krlić. Pomoćnik gradonačelnika Duško Radišić je ovom prilikom istakao da je grad veoma ponosan na pozorište jer je Zrenjanin grad kulture i grad uspešnih institucija. Mi se trudimo i za kulturu iz budžeta izdvajamo preko 8% da naše institucije što bolje funkcionišu. Znamo da to nije dovoljno, ali smo sigurni da će se budžet povećavati i da će biti više sredstava. Najvažnije nam je da naši sugrađani imaju odličan repertoar, priliku kao i na ovom festivalu da je Zrenjanin, kao što smo čuli ovih dana, centar pozorišnih dešavanja u regionu i imamo priliku, posebno naši sugrađani, da uživaju u najboljem repertoaru pokrajinske produkcije. Prema rečima direktora Narodnog pozorišta Toše Jovanović i Ivana Francuskog, pozorište se i ove godine prihvatilo da bude domaćin festivala profesionalnih pozorišta Vojvodine, u nadi da će ove godine festival biti još bolji. Francuski je istakao i da je ovaj festival značajan kako za pozorište, tako i za sam grad Zrenjanin. Značajno je za pozorište i za grad Zrenjanin da ima ovako jednu manifestaciju. Ipak se ovde sad nalaze najbolje pozorište iz Vojvodine sa svojim najboljim predstavama. Selekcija mislim da je sjajna. Tako da će publika imati priliku da vidi 5 odličnih dramskih i 4 lutkarske predstave. Tako da ja mogu samo da ih pozovem da dođu i da uživaju. Na pitanje kako tumači ovogodišnji moto festivala pozorište u stigmatizovanom društvu, Francuski je rekao. Pa ne znam, teško je reći. Činjenica da je produkcija i prošle godine u prethodnim da je drastično pala, kad je u pitanju i dramska, pogotovo lutkarska scena, jeste da u društvu postoje brojni problemi u kulturi, verovatno i možda i više nego nekim drugim oblastima, ali ja mislim da ipak pozorište ide nekim pravim putem i da se vide neki pomaci. Ostalo mislim da će ove predstave pokazati da nije baš sve tako crno pozorište. Produkcijski i brojčano jeste manje predstava rađeno nego ranije, ali mislim po kvalitetu da će se pokazati da to nije loše uopšte, naprotiv da su dobre predstave urađene. Festival je otvorio Mirko Krlić, predsjednik Odbora za kulturu i informisanje Narodne skupštine Republike Srbije, koji se prisutnima obratio sljedećim rečima. Pre 4 veka ovakve institucije i ljudi sa tim Božim danom su od nas napravili grad, od nas napravili građane, od nas napravili metropolis, jer se grad ne meri veličinom, ne meri se brojem građana, ne meri se privrednom snagom, da se meri ljudima koji ima. A da ih zaista ima, to je dokaz ovo pozorište, to je dokaz ova scena, to je dokaz ovaj festival kome želim puno uspeha i da večito traje na isto mjesto. Prve večeri festivala publika je imala priliku da pogleda predstavu pod nazivom Bilo jednom u Banatu. Na ovom festivalu nastupit će Narodno pozorište Toša Jovanović, Pozorište mladih, Narodno pozorište Subotica, Srpsko narodno pozorište Novosadsko pozorište, Narodno pozorište Sombor, kao i Dečije pozorište Subotica. Festival se održava pod pokroviteljstvom grada Zrenjanina i uz podršku kompanije Gomex. Austro-Ungarska.